Epidemiološka situacija se polako smiruje i tako su se stekli uslovi da se Čigota isključi iz sistema COVID bolnica, kaže za našu televiziju Đorđe Đorđević, PR menadžer specijalne bolnice Čigota. On je u razgovoru naglasio da to nije znak da treba da se opuštamo i da moramo biti oprezni, dok i stručnjaci ne potvrde da je situacija dosta stabilnija. Čigota je gotovo mesec dana bila u COVID sistemu bolnica. Do sada u Čigoti, odnosno do trenutka kada smo izašli iz COVID sistema, je bilo 132 pacijenata. Možda će vas interesovati struktura, znači više je bilo muških pacijenata, kao i uopšte gledano globalno na svetskom nivou. Preko 60% je bilo muških, znači 30% ženskih pacijenata. Muški pacijenti od 51 do 65 godina je bilo najveći procenat, a ženski pacijenti, odnosno pacijentkinje, preko 65 godina. Najviše je bilo iz Čajetine, zatim Užica, Požega i tako dalje. Jedan broj pacijenata otpušten je na kućno lečenje, dok je značajan broj, pošto su se stekli uslovi, prebačen u Užičku bolnicu, odnosno privremenu COVID bolnicu u Krčagovu, dodaje Đorđević. Završava se i dezinfekcija objekta, a normalizacija rada Čigote očekuje se u narednih desetak dana. Objekat je dezinfikovan juče, znači iz specijalizovana firma za dezinfekciju je bila iz Zemuna, celo odeljenje je dezinfikovano, u ovom trenutku se dezinfikuje domaćim ovim snagama cela Čigota. To će trajati ove nedelje, jedno desetak dana taj postupak mora da traje, tako da mi očekujemo, ne smem da obećam, ali očekujemo za desetak dana da će krenuti ambulante da rade i laboratorija. Da bi u vreme rada Čigote kao COVID bolnice sve funkcionisalo na visokom nivou, pored posebne stručnosti kadra, nije izostala ni podrška nadležnih institucija i resornog ministarstva, a posebno treba naglasiti značajne donacije od pojedinaca i organizacija koje su prepoznale važnost situacije i dali svoj doprinos da zdravstvena nega pacijenata bude najbolja. Ovim putem Đorđević se zahvalio svima na pomoći i podršci.